Prihvatanjem informacije predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine o aktivnostima za izbor strateškog partnera za finansiranje izgradnju termoelektrane Banovići, blok 1, 350 MW, treća faza tenderskog postupka. Rudnici mrkog uglja Banovići počet će narednu fazu, koja bi trebala rezultirati i potpisivanjem ugovora. Radi se o nastavku procesa koji prate Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, Federalno ministarstvo energije, rudarstva, industrije i Parlament Federacije. Polovicom iduće godine u maju i junu bi već trebali zakopati kamen temeljac i početi graditi termoelektranu. Očekuje se da će na terenu stalno biti oko 1000 radnika koji će graditi te objekte. Gradnja termoelektrane u Banovićima bi trajala 3 do 4 godine i trebala bi da bude puštena u rad krajem 2019. godine. Rudnik Banovići imao bi kapacitete da snabdjeva ugljem narednih 40 godina. Sa izgradnjom termoelektrane otvaraju se nova radna mjesta i sa termoelektranom i cementarom Banovići zaista će postati i sredina za bolje življenje građana cijele općine Banovići. Projekat će zapravo imati veliki značaj za cijelu zemlju. Termoelektrana na mrki ugalj je u stvari zamjenski kapacitet za blok od 215 MW, odnosno za blok 6 u Tuzli koji će se ugasiti. Projekat izgradnje vrijedan je oko 900 miliona konvertibilnih maraka. Godinama ovo preduzeće uspješno posluje i zapošljava blizu 3000 radnika. Evo 12 godina uporno pokazujemo ne samo našima na kantonu, nego u cijeloj državi, da može državno preduzeće biti uspješno. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je izvještaj o radu ovog preduzeća za prošlu godinu, gdje se navodi da su rudnici mrkog uglja Banovići u 2014. pozitivno poslovali sa ostvarenom dobiti od preko 4 miliona konvertibilnih maraka. Proizvedeno je preko 6 miliona tona uglja.